Naklonost Rusiji koju je Milorad Dodik pokazao kroz govor u Narodnoj skupštini pa i ustupanjem prostora ruskom ambasadoru kroz zaključke se pretvorila u jedan kontroverzni miks koji balansira između Zapada i Istoka, ocjena je analitičara. Da je Republika Srpska za neutralnost, pri tome vrlo jasno podržava Rusiju, a da je istovremeno, znači, neće odustati od evropskog puta. Znači, vrlo kontroverzno, vrlo zbunjujuće. Odgađanje ili odustajanje od prenosa nadležnosti gotovo da je ostalo u drugom planu. Povlačenje opozicije iz glasanja nakon što je kritikovala SNSD da je dopustio uvođenje sankcija Rusiji na mala vrata, kao da se jedva čekalo. Sad imate zaključak koji kaže hoće se uvesti sankcije ili neće. Kad vi kažete neće, to je obaveza za mene i za sve druge, da ni pod kakvim uslovima to ne urade. Okay? A gdje su onda to sad urade? Pa ne smiju. On moraju, on se gledaju, mogu biti protiv, ali su bili tu. Ne smije biti protiv zbog naroda, a ne smije biti za zbog svojih ovih šefova. Eto šta je. Većina u Narodnoj skupštini se izjasnila da predsjedništvo BiH, koje je nadležno za vanjsku politiku, nije odlučilo o sankcijama Rusiji. Opozicija je odlučila da poentira na ovom pitanju. Kada sazove sjednicu predsjedništva, što mu omogućava poslovnik predsjedništva BiH i dođe sa vetom u Narodnu skupštinu, mi ćemo imati svoj stav. Do tada o lažnim zaključicima ne želim da govorim. Principijalno uvijek sam protiv sankcija. I njemu i na bilo koji drugi način. Sankcije nikad ništa nisu riješile. Politički oponenti iz Sarajeva ponavljaju da je Dodik u institucije BiH došao da pravi problem i pokuša da oslabi i razbije državu, što čini i raspravom o spoljnoj politici u entitetskom parlamentu. Neće uspjeti samo iscrpljivati sebe i svoje, i oni koji glasaju za njega. Čita svoj narod, taj entitet i polagano ulazi u jednu situaciju gdje neće moći nazad. Ako je politika umijeće sporazumijevanja, onda politika vlasti Republike Srpske to nije, već je politikanstvo, smatra profesor Esad Bajtal. Dodik ima pravo na to, kaže Bajtal, ali i postavlja pitanje racionalnog odnosa prema tome birača i opozicije. Oni su zapravo, i ne samo u tom dijelu BiH, nego i u cjelini Bosni i Hercegovini, samo konkurencija aktualnoj politici. Bore se za vlast, pri tome ostaju na istim principima koje njeguje, koje gradi i na kojima opstoji ta politika protiv koje se tobože opozicijski bore. Tanja Topić pak smatra da su opozicione stranke postale svjesne da bi posljedice bezrezervne podrške Rusiji mogle biti mnogo gore. Nastavili su tako da političkog protivnika predstavljaju kao neuspješnog zaštitnika entitetskih interesa.